Posle više od 4 mjeseca odbornici grada Trebinja će ponovo sjesti u skupštinske klupe, a pred njima će se naći 45 tačaka dnevnog reda. Zbog trenutne pandemije izazvane virusom korona, sjednica će se održati u pozorišnoj sali kulturnog centra. Posljednja sjednica skupštine održana je 30. januara. Iako je sljedeća bila zakazana za 19. mart, ista je odgođena upravo zbog pandemije. Prema svim informacijama koje posjedujem, mislim da će ovo biti sjednica sa najviše tačaka dnevnog reda u istoriji modernog trebinjskog parlamentarizma. To su uglavnom tačke koje su bile svakako predviđene programom rada i najznačajniji od njih su izvještaji o radu javnih ustanova i javnih preduzeća, zatim programi rada za 2020. godinu, zatim izvještaj o radu gradonačelnika, izvještaj o izvršenju budžeta grada Trebinja i naravno uvijek aktualne teme iz oblasti stambeno-komunalnih poslova i prostornog uređenja. Kada je u pitanju trenutna situacija, Banjak smatra da su nadležne službe i u Trebinju, ali i u cijeloj istočnoj Hercegovini adekvatno odgovorile na pandemiju. Kao i u mnogo razvijenijim zemljama, turistički sektor će u najvećem obimu osjetiti krizu izazvanu pandemijom. Trebinje će jako da osjeti njene posljedice zbog toga što je dobar dio svog razvoja usmjerio u pravcu turizma i pratećih djelatnosti, dakle ugostiteljstva i tako dalje, hotelijerstva, jer upravo te vrste djelatnosti najviše pate ukoliko se dogodi neka vanredna situacija, jer direktno zavisi od gostiju, od kretanja stanovništva. Svega toga nije bilo i to će se sigurno odraziti i na budžete lokalnih privrednika i naravno u krajnjoj liniji i na budžet grada. Za naredni period bit će nastavljeni projekti stambeno-komunalnog i prostornog uređenja. Iako mnogo toga zavisi od predstojećih izbora, Banjak ističe da je uvjeren da Trebinje ima jasno zacrtan razvojni put i da bez obzira na strukturu odbornika u skupštinskim klupama i karakter lokalne vlasti neće doći do posebnih promjena u tim djelatnostima.